Kompanija Bibli po šesti put u dvorištu svog proizvodnog pogona u Pružatovcu organizovala je manifestaciju Kosmajski kazan, čiji je pokrovitelj gradska opština Mladenovac. Cilj manifestacije Kosmajski kazan je razvoj seoskog turizma, afirmacija tradicionalno pripremljene hrane i malih proizvođača uz obogaćivanje društvenog života meštana Kosmajskog kraja. Dosadašnje manifestacije su okupile veliki broj izlagača, kao i preko 500 posetilaca. Proizvođači šumadijskog, odnosno podkosmajskog kraja, ponudili su svoje proizvode. Krčkalo se i ove godine u Pružatovcu. Mirisalo je iz kazana. Prisutne je pozdravio direktor kompanije Gregor Guberinić. Uvažena sveštena lica, dragi predstavnici opštine Mladenovac, poštovani gosti, dragi prijatelji. Dobrodošli na šestu po redu manifestaciju hrane i pića pripremljenu po tradicionalnim recepturama Kosmajski kazan. Velika mi je čast i zadovoljstvo što vas vidimo u velikom broju. To je najbolja potvrda da zajednički radimo nešto ispravno i vredno. Naša ideja od samog početka bila je jasna, da oživimo Pružatovac, da pokažemo svojim primjerom kako se i u malim mestima mogu organizovati značajni kulturni događaji, kakav je upravo Kosmajski kazan. U vremenu brzog života i svakodnevnih izazova potrebno je da zastanemo i da se podsjetimo kulturnog nasleđa i tradicije koja nas okružuje. Upravo to nas je danas okupilo ovdje u dvorištu kompanije Bibli, da 6. godinu zaredom, zajedno sa prijateljima, komšijama i dragim gostima, u dobrom raspoloženju čuvamo našu dragocenu tradiciju. Kosmajski kazan je naš doprinos lokalnoj zajednici i iskrena želja da ova manifestacija postane prepoznatljiv simbol Kosmajskog kraja, Mladenovca i Šumadije. Hvala svima što iz godine u godinu svojim prisustvom i podrškom doprinosite njenom rastu i prepoznatljivosti. Želim vam da danas uživate u igri muzici, specijalitetima pripremljenim na tradicionalan način i u kazanima i toplom prijateljskom okruženju. Na samom kraju proglašavam šestu manifestaciju Kosmajski kazan otvorenom. Dobrodošli i uživajte. U ime gradske opštine obratila se Snežana Adamović, član Veća za kulturu i turizam. Dragi prijatelji, poštovani domaćini i gosti, želim da vas pozdravim u ime gradske opštine Mladenovac, u ime predsjednice gradske opštine koja nažalost danas iz opravdanih razloga nije bila u mogućnosti da bude ovdje sa nama. Hoću da vam se zahvalim što ste i dalje tu uprkos ovoj kiši i lošem vremenu, što podržavate manifestaciju, da se zahvalim našim domaćinima koji ulažu mnogo ljubavi i truda da evo iz godine u godinu ona opstaje. Hvala gospodinu Guberiniću, kompaniji Bibli, mesnoj zajednici Pružatovac, svim Pružatovčanima koji su i ove godine, ali i prethodnih godina uložili mnogo napora da ova manifestacija traje i da već bude deo kulturne i turističke ponude našeg kraja. Kazan nije samo mesto u kojem se priprema hrana, on je za nas mnogo više od toga, predstavlja simbol zajedništva, toplote, topline i okupljanja oko iste trpeze. Zato je važno da negujemo ovu tradiciju i zato vam još jednom hvala što ovo radite u ime svih nas. Ja bih pozvala i ostala sela da se ugledaju na vas i na Vlašku, Kovačevac, Rabrovac i ostala sela koja imaju ovakve manifestacije, da pokrenu ovakve i slične priče, a mi smo tu da ih podržimo. Pozivam vas, iskoristit ću priliku da vas pozovem sad i petak sada, 19. septembra, u Gradski park, gdje će učestvovati dosta ljudi koje sam sad ovdje videla, a isto tako i kompanija Bibli na manifestaciju iz Mladenovca za Srbiju. Program počinje u 10 sati, dakle u Gradskom parku. Još jednom hvala svima, sigurno sam da ćemo uživati u večerašnjem programu, a želim vam isto tako svima nama da se i sledeće godine i narednih godina okupimo ovdje na isto mesto oko Kosmajskog kazana. Hvala.